بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Još uvijek sam u poglavlju dova koje se uče u namazu poslije tešehuda, to jeste na tešehudu, bolje rečeno poslije etehijatu i poslije salavata. Pa sam navodio razne vrste salavata što imaju, pa ovdje sada dove i vjerovali ili ne, a što nećeš vjerovati kad sam ti navio dokaze, prošli put sam spominjao, znači, i komentarisao, znači, deveta dova. Deveta dova bila je, znači, Allahume inni es'eluke ja Allah bi enneke l'ahidul ehadu samedu lem jelid wa lem juled wa lem jekullehu kufuven ehad. An tagfire li dhunubi inneke entel gafuru rahim. To bi bila deveta dova što se može učiti, znači, vidimo koliko tu sve ima dova, koliko tu ima blagodati i za proučiti, za prokomentarisati, za naučiti na pamet i ponavljati inače ovo, znači čitav dan i u namazu i van namaza. Onda ima još jedna, deseta dova. Vidite koliko ih puno ima, znači. I deseta dova ima. A to je da čovjek kaže u prevodu značenja: O Allahu, doista ti se molim, a treba se samo moliti i klanjati, obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala. Čovjek, znači, samo ima bogobojaznost, boji se samo tako, znači, Allaha subhanahu wa ta'ala, a može se plašiti i neki drugi stvari, a da ne bude kafir. Isto tako, što se tiče molbe, moli se samo Allah subhanahu wa ta'ala. Može se tražiti i moliti od nekih drugih ljudi isto, ali ako oni, znači, to vide, čuju, ako su prisutni, jel, ako su živi, i isto tako, jel, ako oni imaju to u svojoj ruci, znači ako su oni vlasnici, ako ti stvarno mogu to dati ili ako ti mogu otkloniti od tebe nešto, jel. Pa znači, doista ti se molim, ali dovom, znači, samo se traži na takav način od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dova je ibadet, ne smije se ibadet upućivati nikome drugom. Kaže, doista ti se molim tebi, kome pripada svaka hvala, osim koga nema drugoga Boga ili osim koga drugoga Boga nema. Koji jesi sam opstojeći, koji druga nemaš. Znači, nije da Allah subhanahu wa ta'ala nije uzeo Ibrahima alejhi selam za svoga prijatelja. Jeste to, ali ovo je drug druga ili drugar drugovanje kao neko ravan, neko sličan, neko kome znači, kao što rekao ravan, ili kao da Allah subhanahu wa ta'ala treba toga. E, toga nema. Znači, nema toga partnera ortaka. Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahima alejhi selam za svoga prijatelja ili prevedeno kod nas i za druga. Ali ovdje kad se kaže druga, znači nemaš sudruga ni u vlasti, ni u znanju, ni u čemu i tako dalje. Znači, u tome kontekstu koji nemaš druga, sudruga, darežljivi sazdavatelju nebesa i zemlje, posjedovatelju veličine i plemenosti i plemenitosti, živi održavatelju, molim te, džennet mi podari, a od dva tre me zakloni. Ovo je jedna, znači, od prevoda značenja ovdje. A to je Allahumme inni es'eluke bi enne lekel hamde la ilahe illa ent. Wahdeke la sharike lek el mennan. Ja bedi'u samavati wal ard, ja dhel jalali wal ikram. يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. To bi, znači, bilo u originalu, a ovo su, znači, neki od prevoda i prevoda značenja. I to bi već bila i deseta dova koja se može učiti na ovome, znači, mjestu. To jeste na sjedenju u namazu. Ovo bi svakako bio kraći, jeli, komentar što se tiče ove riječi el-bedir, znači koji počinje sa stvaranjem, a može se ovo i onaj koji sazdavatelj, znači nebesa i zemlje. Vidimo da ima bogatstva i na našem jeziku. Ima i stvoritelj i stvaratelj. Vlasnik ili posjedovatelj veličine i plemenitosti. I živi, i vječni, i od takvog gospodara se traži dženet i zaštita, zaklon od vatre, između ostalog.
I još jedna dova. O Allahu, ja se doista molim samo tebi i svjedočim ili i posvjedočujem da si samo ti Allah i da nema Boga osim tebe jedinog utočišta svakog, znači za sva bića, za sva stvorenja, koji nije rodio i rođen nije, kome niko ravan nije. Znači ova dova bilježi Ebu Davud i Tirmizi i Ibn Mađa i Ahmed, a označen je kao sahih po nekim od ovih rivajeta. Allahume inni es'eluke bi enni ešhedu enneke enta Allah. Znači ovdje se svjedoči da si zaista ti Allah. Jer nema druga Boga osim Allaha. To je najuzvišenije Allahovo ime. Allah. Allahume inni es'eluke bi enni ešhedu enneke enta Allah. La ilaha illa ent el ehadu samed ellezi lem jelid ve lem juled وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ. Ovo je znači svakako zadnji dio dove iz Kur'ana. A što se tiče znači Kur'ana, imamo znači čitanje i učenje po raznim kirajetima ili vajetima. Nisam sigurna znači da li to može i ovdje da se koristi u dovi. Znači ova riječ kufuwen može se učiti i kufuen, između ostaloga, pa onda znamo sigurno da se može čitati ono kako je napisano u tekstu hadisa. E sad, da li se može i ovi hadisi učiti sa kirajetom ili sa nečim, znači što se zove kirajet ili vajet po pitanju Kur'ana, Allah najbolje zna, ali to mi pade na pamet. Pa ko sazna sa dokazom, da mi javi. Inače, spominje se znači kroz hadise u dobama znači razne izgovor riječi Džibril, Džebrail i tako dalje, kao što ima u Kur'anu svakako. Tako, ali opet zato ima riječ, spomenuta je baš tako. Allah najbolje zna, ko sazna sa dokazom, može mi javiti ili može ili ne može. Drago bi mi bilo da čujem, jel? I to bi znači bilo ovdje 11. dova, koja se uči znači na sjedenju poslije etehijatu i poslije salavata, 11 dova ima. I kad se to uradi, onda se predaje selam. I namaz je završen. I onda poslije toga dolaze i zikrovi i dove koje se uče poslije. Znači koje se uče poslije namaza. Pa kad se preda selam, a i selam se predaje na razne načine. I o tome sam govorio, navodio brojne hadise, ovdje postoje na kanalu. Ali kad se preda već selam, pošto sam o namazu već prije govorio, neću sada ponovo se na to vraćati. Uglavnom, kad se završi sa namazom, predajom selama i na lijevu i na desnu stranu, jel? Onda se kaže estagfirullah. Allaha za oprost molim. I to čovjek kaže 3 puta. I onda kaže Allahumme ente selamu wa minke selam tebarekte ja zel djelali wal ikram. Znači ovo vel djelal wal ikram spominju se i u Kur'anu ove riječi, znači kombinacija ovih riječi. Allahu ili o Allahu, ti si mir i ti ga daješ. Blagodaran si ti posjedovatelju veličine i plemenitosti. A rekli smo šta ovo eselam znači u prošlim predavanjima, da ima jako mnogo, ima još više značenja. Tako jedno Allahovo ime i svojstvo, ali i više imena i više svojstava, zato što u arapskom jeziku to i znači tako. Tako ako čovjek čuje neki drugi prevod da to znači i spas, da to znači i mir, da to znači i zdrav, da to znači i perfektan, bez defekta i tako dalje. Da se ne začudi čovjek, nego da pokuša da shvati, razumije, ili da možda krene putem učenja, ko hoće još više da shvati učenja možda arapskog jezika, ako ne toga, onda bar da detaljno prostudira Allahova svojstva i osobine ili lijepa imena. Esmaul Husna, koja se spominju u Kur'anu. A i u hadisu. Ima dosta, znači, Allahovih imena, lijepih i osobina, spominju se i u hadisu.
Što se tiče ovoga, imaju neki ljudi dodaju, znači da prvo što čovjek kaže, kaže tekbir, znači i poslije predaje selam Allahu ekber. Ali to se bazira na izjavi neki ashaba koji su rekli da bi znali da, da su ljudi završili namaz, kaže izgovaranjem tekvira. Pa su neki rekli ima onda da se tekbir kaže, da se kaže znači Allahu ekber. Ali vidim ovi što pišu ove hadijske zbirke knjige zikrova, ne slažu se s tim mnogi. O čemu se radi? Pa zato što to što su znači čuli neki da, da govore ljudi tekbir, to ne znači da su oni to govorili odmah poslije namaza, kako su ovi shvatili, nego kažu da je to jednostavno, ovi su znači došli kasnije. I onda ljudi su klanjali i odzikrili, neki ljudi. Recimo, ovi su kasnili, dolazili na drugi rekat, dolazili na treći, dolazili na četvrti, i onda ih ovi možda zateknu i na sjedenju, ili zateknu ih, oni su već klanjali. A što ne znate da su oni tamo u prvim safovima, znači već, na primjer, klanjali, i već počinju i poslije zikra, znači odzikrili su i onda počinju da klanju na filu, pa onda od njih čuju, znači, tekbire, od njih čuju Allahu Ekber kad počinju namaz. E to može biti, znači, da je završen namaz, ili da je već drugi džemat počeo. Pa zbog toga neki ne uvrstavaju te riječi. I zato, znači, treba komentar. Dalje, poslije toga ima i sljedeća dova. Nema Boga osim Allaha jedinoga, koji druga nema, znači nema sudruga, nema partnera. A Allahu i prijatelji postoje. Ibrahim a.s. i Muhammed s.a.s. još i veći prijatelj i preči, a još svi ostali Allahu i poslanici. Niko nije, znači, Allahov neprijatelj tu. Nisu ni vjernici, Allahov i neprijatelj. Ali to se opet koristi neka druga riječ, znači u Kur'anu Halil. A drugo je, znači, drugo je, znači, sadik ili što se spominje, znači, ovdje konkretno u hadisu, šarik. To je nešto sasvim drugo, jel? Nisu to iste riječi koje se prevode, jel? Kod nas se prevode kao drug, kao prijatelj, pa ljudi pomisle, znači, to je sudrug, znači, u vlasti, u rububijetu, u luhijetu, takvih nema, jel? Ali nekoga koga Allah subhanahu wa ta'ala voli, znači Allahovi štićenici, znači one koje Allah štiti, Allahove evlije. Ima spomena o tim ljudima, evlijaullah, znači spominju se taki i u Kur'anu. Pa kaže, u tome kontekstu, znači koji nema druga, pa kaže, njemu pripada sva vlast i on nad svakom stvari ima moć. Allahu niko ne može spriječiti ono što si ti dao, a niti dati ono što ti niti dati ono što ti ne daješ. Znači, ne može niko ni da da ono što Allah zabraniti, može neko da zabrani ono što Allah je dao. Nikome ne koristi njegova snaga pored tvoje snage. Nije sada ti Allah subhanahu wa ta'ala dao pravo, pa ti kafir neki ne daju pravo, ili neki muslimani kriminalci. Ne odnosi se tu ovdje. Možeš biti prevaren na sudu. Možete neki kadija munafik, kadija što ne sudi po Allahom zakon, otpadnik, možete prevariti. Ali nije to, znači, davanje, oduzimanje kosmičko, svemirsko, znači što vrijedi u univerzumu od Allaha i odredbi. Niti mogu oni da utiču na Allahu sud pravedni, jeli, na sudnjem danu. A riječi su La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika leh, lehu l-mulku wa lehu l-hamdu wa huwa ala kulli še'in qadir. Allahumma la manja lima a'tajte, wa la mu'tije lima mena'te, وَلَا يَنْفَعُ ذَلْ جَدِّ مِنْكَ الْجَدِّ. Vidimo ovaj drugi dio dove, spominje se, znači, i poslije vraćanja sa rukua. Znači, ima dova istih ili identičnih na više mjesta. Neke se mogu i na ruku i na seždi učiti, kao što imamo primjer za to. Što se tiče ovoga, bilježi Buharija, a i Muslim, a ovu dovu otprije bilježi Muslim, a imamo događaj, jeli, sa Hadidžom radijallahu anha po pitanju govora ove dove spomenute poslije estagfirula, odnosno Allahumma ente selamu wa minke selam te barekte ja zel djelali wal ikram. A što se tiče ove spomenute dove, ima više verzija, više rivajta, znači sa dužim i sa kraćim tekstom. Ali o tome ću govoriti sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.